Dubinsko očišćenje granitnih ploča nije u Nišu rađeno 30 godina, objašnjava direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana Dragoslav Pavlović, niti je to moguće učiniti mašinama koje ovo preduzeće poseduje. Zato smo priveli tome da se hidrostatičkim udarom i posebnom mašinom čiste delovi grada i iz tog razloga nadam se da će u nekom budućem periodu zasijati starim sjajem ove granitne ploče koje su pre 30 godina postavljene na ovim lokacijama. Radove obavlja firma Eurocomp iz Novog Sada, koja je posao dobila na tenderu jer Medijana nije opskrbljena opremom koja može dubinski da čisti ulice, kaže direktor Pavlović. Radi se o jednoj sofisticiranoj mašini koja je posebna mašina, veoma skupa i koju nismo u mogućnosti da nabavimo u ovom trenutku. Iz tog razloga smo se opredelili na to da se ova mašina iznajmi večeras, odnosno ovih dana, i da očistimo grad. A ko zna, u nekoj bliskoj budućnosti i za plan poslovanja za neku narednu godinu, moguće je da to i stavimo u program poslovanja, kako bi mogli očistimo i veće površine tokom čitave godine. Javno-komunalno preduzeće Medijana je za obavljanje ovog posla raspisalo tender na 4 miliona dinara, a dobila ga je novosadska firma za 2,5 miliona. Čišćenje će biti obavljeno na 20.000 kvadrata, a rok za završetak radova je 30 dana.